What? Sad nam se očito od svoj riječi, da biš najmoži da je. Čekaj sa mnom. I came to Bosnia for like 9 months ago, and the reason for visiting is of course that our colleague here is a Norwegian. This is a very interesting investment for Norway. Dakle, da, ovo mi je prvi put ovdje. Došla sam u Bosnu i Hercegovinu prije 9 mjeseci. Razlog zašto sam došla ovdje danas, to je zato što je naš kolega norveški državljanin i ovo je norveški. Ovo je jako važan projekat za Norvešku. I would also like to underline that in meeting with politicians here in Bosnia, on all levels, they all want to increase the cooperation between Norway and Bosnia. So this is a very good example. Voljela bih da kažem da u svim razgovorima sa političarima koje ima u Bosni i Hercegovini svi govore o povećanju saradnje između Norveške i Bosni i Hercegovine. Ovo je jedan dobar primjer. Ja sam Evo, znači, mene više zanima, s obzirom da mi nismo radili još uvijek tu temu, problem oko bosanskog Petrovca i Nasica Arifović napušta kraj. Pa mislim da je problem već na neki način dovoljno osvjetljen. Razlozi zašto ja napuštam krajine su jasni. Objašnjeno je to više puta. Znači, radi se o lokalnim moćnicima, da li oni imaju određenu koordinaciju na nivou kantona, vjerovatno da imaju, s obzirom da su neke stvari evidentne i da se rade koordinirano. Danas je možda već u potpunosti jasno da mi pričamo o Unsko-sanskom kantonu, da mi pričamo o lobijima, da mi pričamo o korupciji, da mi pričamo na neki način o kriminalu koji se sprovodi kada je u pitanju državno zemljište. Znači, Petrovac je bio možda samo neka inicijalna kapisla gdje se neke stvari svjesno ili nesvjesno pokrenule. Ne znam zašto je trebalo jednom opštinskom vijeću da donese određenu odluku, a onda tu svoju vlastitu odluku demantuje i da želi nekome da uzme zemlju. Biću potpuno precizan, ako nekome dodijelite zemlju i na osnovu toga ti pokreneš proizvodnju, onda ti to sve uzmu. Za mene je to ucjena ili reketiranje, ništa drugo. Ja ne mogu hranu za krave proizvest na nekom drugom mjestu i dovoziti u Petrovac, tako da moja odluka stoji. Investicije u Petrovac su u potpunosti zaustavljene. Tamo postoje određene stvari koje sam ja jasno rekao ministru Dediću. Neko mora definitivno u Bosanskom Petrovcu i kantonu snositi političku odgovornost za ova dešavanja i ne samo za dešavanje Jusufa Aršića kao investitora, nego smo mi svjedoci da u zadnjih 10-15 godina mnogi investitori su jednostavno otjerani ili su propali ili jednostavno investitori zaobilaze Unsko-sanski kanton. Neko mora na to dati odgovor zašto se to dešava. Znamo da neko mora snositi onu ekonomsku odgovornost za ovu nastalu situaciju. I treća je ona krivična. Kako to pravnu sigurnost ima jedan investitor u Bosanskom Petrovcu ili Unsko-sanskom kantonu? Ako se uzima dokumentacija koja je privatne prirode, znamo mi o ovoj zemlji koja ima pravo da izuzima dokumentaciju i na osnovu čijih odluka i kojih odluka mi imamo i tužiteljstvo i policiju i sudstvo i braniteljstvo i ostalo. Ako privatna osoba sa ulice može doći i baratati mojom, tvojom imovinom, imovinom svakog investitora, a istovremeno imamo situaciju u Sarajevu gdje sam Alija Dele Mustasić i određeni advokati odgovaraju upravo za manipulaciju posjedovnim listovima i bukvalno otimačenju ili pljačku tuđe imovine, onda nam je sasvim jasno šta se dešava u Unsko-sanskom kantonu. Odgovor na ovo ne samo da treba dati kantonalna vlada, odgovor na ovo sigurno mora dati federalna vlada i sam vrh države. Mislim da je sigurno otvoren jedan proces. Sve ono što se možda dešavalo u zadnjih 10-15 godina, još jednom ponavljam, možda neki ljudi nisu bili svjesni kako će Pandorinu kutiju otvoriti, ona je otvorena. Ja, da budem iskren, neću stati, dotirat ću ovo do kraja. Vidjet ćemo ko je u ovim svim procesima kriv, ko se s čim bavio u zadnjih 10 godina, ko uživa čiju zaštitu, da li političku ili ostalu. Sa moje strane stvari su jasne, mora biti odgovor države, moramo dokazati ili će funkcionisati pravna država Bosna i Hercegovina,
ili će kanton funkcionisati na principima korupcije, kriminala, mita i ostalog. Ako će funkcionisati na tome, onda Jusuf, bilo koji investitor, će otići iz kantona. Ministar Dedić, da vam je dao podršku, koja je njegova priča? Ministar Dedić je dao podršku. Javno je rekao da ja i svaki drugi investitor, pogotovo u poljoprivredi, izuzetno puno trebamo kantonu. Dao mi je potpuno otvoreno, rekao mi je da ne postoji u ovome momentu kantonu ni jedna farma koja ima europski izvozni broj. Da je ovo možda prva farma ili velika investicija koja bi ispunila određene uslove. Pogotovo je bio eksplicitan da kad je u pitanju poljoprivreda moramo omogućiti sve. Rekao mi je da je stanje u zemljištu nesređeno, da on upravo radi na tome. I da niko nema pravo da će tražiti od ljudi koji se bave politikom da kantonalni odbor SDA sigurno stoji uz ovu investiciju i da sam ja dobro došao, i rekao je da će poslati jednu federalnu inspekciju koja će ispitati ovaj sav slučaj. Obećao je da će to biti u ovom sedmici, još se nije desilo, i da će na kraju ponuditi rješenje. Mislim da je u interesu ministra Deća da to uradi što prije i da se rješenje Petrovca na neki način privede kraju. Nemamo potrebe dizati i dalje medijsku hajku. Na kraju kraja moje jasno pitanje. Tražili su da odem, željeli su da me protjeraju. Raskinuo sam sve ugovore i spreman sam da odem. Šta je sad problem? Sad neko želi dokazati da oni to nisu uradili ciljano. Uradili su ciljano, koordinirano, uz podršku određenog dijela ljudi, određenih kriminalnih lobija, određenih ljudi koji se bave zadnjih 10 godina korupcijom i mitom i kriminalom, lobijima koji uživaju državno zemljište. To je državno zemljište, zemljište Bosne i Hercegovine. Nije to zemljište koje mogu uživati pojedinci, izvlačiti iz budžeta poticaje, a ne proizvoditi ništa. Definitivno država mora dati odgovor, je li ona vlasništva javnog dobra koje se zove državno zemljište, uz sva ostala javna dobra, da li to treba služiti građanima Unsko-sanskog kantona i države Bosne i Hercegovine, ili su pojedinci država? Ako su oni država, ja bi imao pravo da kažem da sam država. Nisam država, ja sam čovjek koji poštuje svoju državu i legalitet i borit ću se, bez obzira na poziciju političku, bilo kakvu drugu, može biti vrh države, borit ću se da principi pravne države ovdje profunkcionišu. Nema niko pravo da oduzima mojoj djeci i našoj djeci budućnost u ovoj zemlji. Mi imamo pravo na život i definitivno moraju to shvatiti. Ako ne budu shvatili na vrijeme, ako ne bude sve institucije ove države profunkcionisale i rješavale, ja sad sigurno mogu tvrditi da SIPA i državno tužiteljstvo ima itekako posla u Unsko-sanskom kantonu. Ne mogu nekakvi tamo tužioci štititi svoje supruge, dopuštati da ljudi rade to što rade. Ne može se kantonalnom premijeru psovati majka i neko prolazi nekažnjeno. Ne može niko napadati ljude fizički po Unsko-sanskom kantonu i prolaziti nekažnjeno zato što ima zaštitu. Dokle ljudi misle da idu? Pa kanton je Unsko-sanski, odnosno Bihački region, je preživio rat i ljudi su bili u stanju da se odbrane, jer misle neki ljudi da su oni jači od 300.000 stanovnika kantona. I pričamo o ovoj svojoj priči, kontekstu kantona, možemo to prenijeti na teritoriju cijele Bosne i Hercegovine, ali je evidentno da svi investitori uglavnom se kreću prema Tuzli, Srednjoj Bosni, Sarajevo, a svi zaobilaze kanton. Hoćemo li seliti 300.000 ljudi? Pričamo o zelenom kantonu, o prelijepim krajevima, o bogatstvima, o mogućnosti razvoja poljoprivreda, ali evo, izgleda da 5, 6 ili 10 ljudi, 300.000 stanovnika drži u ropstvu. Dokle? Misle li mene držati? 300.000 ti prvi, ja neću biti. Mene ne mogu staviti u ropstvu, ja sam dovoljno bio u ropstvu. Moraju shvatiti da ih se ne bojim i moraju shvatiti da će na ovome svemu definitivno u kantonu neke stvari biti iskristalisane. A oni neka izvole. Mogu da mi prijete, mogu da miniraju auto, mogu na mene da pucaju, mogu šta god žele da požele. Ako žele borbu sa Jusufom Arfilićem, imaju borbu. Vrlo časno i pošteno. Evo, samo za kraj, da li posjeta ambasadorice Norveške ima veze sa svim ovim političkim obstrukcijama? Normalno da ima posjeta. Ona je danas, evo, sad mi je rekla da je razgovarala sa gospodinom Dodikom i Željkom Cvijanović i da je dobila uvjeravanja da ovaj projekat uživa vrlo visoku podršku samog predsjednika Dodika i vrha države, bez obzira šta misli, ali je bitno da gospodin Dodik, koji je u ovome momentu predsjednik Republike Srpske, Željko Cvijanović, da podržava ovakve projekte. Ja znam da je Republika Srpska u ovome momentu krenula upravo da rješava probleme državnog zemljišta. Da se od mnogih ljudi koji su bespravno koristili zemljište Republike Srpske u ovome momentu oduzima i da se pokušava to zemljište dati onima koji u stvarnosti proizvode.
Iz tih razloga je meni je dodijeljeno negdje gotovo nekih 100 hektara zemljišta kako bi ova farma mogla širiti razvijati. Na drugoj strani imamo situaciju koju imamo i sad ćemo razgovarati normalno o Bosanskom Petrovcu. Ambasadorica mi je bila jasna, svi ističu što širu saradnju sa norveškom državom. A ona je bila jasna gospodinu Zvizdiću, mi moramo neke stvari unutar ove zemlje prvo riješiti, a onda vi, gospodin Šarović i ostalo, vidjet ćemo kako ćemo dalje sarađivati sa Norvežom. Tako da kanton sigurno može očekivati blokadu bilo koje investicije, usudit se reći sa skandinavske strane, ne samo norveške, nego cijele Skandinavije. Ako to uradi Skandinavija, onda po automatizmu i ostale zapadne zemlje će neke stvari stopirati, a na nama je hoćemo riješiti problem u kantonu. Tako da, gospoda nek izvoli. 20 godina je prošlo od rata, ljudima je dovoljno više i hoćemo li dopustiti da radi 5-6 ljudi, naši mladi ljudi idu preko Izačića, a ovi stari idu na groblja i na mezaluk, jel? Ako se ne varam. Sad sam naveo ambasadorić primjer u mom Kozarcu, u decembru, januar, februar, do 8. marta je bilo 108 dženaza. 108 ljudi je umrlo, a dobili smo troje djece, trebam ništa dalje govoriti. Je li situacija bolja u Bosanskom Petrovcu? Je li se ikad iko zapitao gdje će Bosanski Petrovac i mnoge krajiške opštine biti 2050? Hoće li nas biti 150.000 u kantonu ili će nas biti 350.000? Ako će nas biti 150.000, onda je ova država na putu nestanka, ili ono što sam rekao. Svi narodi u ovoj zemlji su aktivirali mehanizam za samouništenje, pogotovo Bošnjaci. I ja ne doživljavam neprijatnosti od svojih komšija Srba ili nekoga. Ja doživljavam to od Mide Hidića, od ljudi koji su bave politikom 20 godina i drže sudbinu Bosanskog Petrovca i on je vođa cijele grupe. Interesne grupe rade to što rade. Ne mogu više raditi. Mogu tražiti zaštitu svoje policije i tamo ima korumpirani, ima u sudstvu korumpirani, u mnogim ovim procesima učestvuju advokati, sudije i mnogi ljudi, ali definitivno neke stvari moraju biti očistite. Da li će se Visoko sudsko tužilaštvo vijeće uključiti ovo? Da li će dopustiti da njihovi članovi štite kriminalne grupe po kantonu? Da li će sudstvo Bosne i Hercegovine? SIPA je već uključila se ovaj cijeli proces. Možda su oni do sada navikli da ljude dovedu da investiraju, a onda da ih puste niz rijeku. Je li tako? Da otjeraju čovjeka, da čovjek donese novac da ga oni sude, mu po 10 godina strpaju u zatvor. Nikad se niko nije zapitao je stvarno svi ti investitori kriminalci koji dođu ili možda kriminal leži u kantonu. I da ne pričamo samo o kantonu, mi imamo kriminal u svim kantonima federacije i mi imamo generalno kriminal u ovoj zemlji. Problem ove zemlje je vrlo jasan, korupcija. Ko podržava korupciju? Pa valjda, neću reći svi političari, neću reći sve političke opcije. U svim političkim opcijama imamo časnih i korektnih ljudi koji žele dobro ovoj državi. Stvar je da li smiju i koliko imaju prostora da urade nešto, ali je evidentno da uglavnom u sprezi sa politikom imamo ovo što imamo. Krupoj, u stvari tamo su pokrenuti proces, ali evo, vjerovatno dešavanja u Petrovcu su na neki način prisilila određene ljude da se svi procesi u Krupoj zaustavi. I onda imamo odjednom sliku da svi općinski vijećnici jednoglasno donose odluku da se projekat Krupa može nastaviti. Ja sam gotov i siguran, imao sam određenih pitanja preko portala Krupljani Brao od građana Krupe, imali problema i gdje je problem, zašto se je stalo. Moj odgovor je bio jasan. Mislim da ta reakcija građana, generalno dešavanja oko Petrovca i na neki način ljudi koji su sjede u općinskom vijeću su shvatili ipak da oni s tim što se bave politikom ne mogu biti iznad prava, ne mogu biti iznad struke i vrlo je dobro i pohvalno, ja sam i zahvalan da su na kraju donijeli takvu odluku u interesu lokalne zajednice i to treba u svakom slučaju pohvaliti. Bilo kakva obstrukcija u daljem toku projekta bit ćete na vrijeme informisani. Ali mislim da generalno rješavanjem problema u Unsko-sanskom kantonu, rješavanjem Petrovca, da će se mnoge stvari u kantonu relaksirati, ne samo za Jusufa Arfevića, mi ovdje pričamo o svim krajiškim farmerima. Imaju li svi krajiški farmeri probleme sa nedostatkom zemljišta? Imamo li u kantonu preko 200.000 hektara zemljišta, ili svega 10% zasijano u proljetnoj sjetvi? Šta je sa ostatkom zemljišta? 5.000 hektara leži u Petrovcu, ništa nije zasijano, a mi pričamo treba li Jusuf dobiti zemlju ili ne treba. Mi pričamo o problemu generalno poljoprivrednih proizvođača unutar Bosne i Hercegovine. 2,6 miliona hektara zemljišta u Bosni i Hercegovini, 1,1 milion neobrađenog, a svi farmeri, moje kolege iz Republike Srpske Federacije i ostalog, muku muče kako proizvesti hranu i nahraniti krave. Je li to normalno? Je li to resurs koji treba ležati još 20 godina?
Znaju li ljudi koliko novih vrijednosti mogu proizvesti 1,1 milijun hektara zemljišta? Može li se žito prodati? Imamo li mi gladni ljudi u svijetu? Da li je možda ovdje na sceni da uvozno-izvozni lobiji trebaju da profitiraju spred sa politikom, a ovo sve što je domaće treba uništiti? Pa ako uništimo bosansko-hercegovačku zemlju, ako uništimo poljoprivredu, mi ćemo uništiti sela, onda ćemo na kraju imati vjerovatno 70-80% stanovništva što ostane živjeti u Bosni i Hercegovini u gradovima, i onako imamo 300 sela u Bosni gdje ne živi ni jedan stanovnik. Gotovo 1000 sela ima ispod 10 stanovnika. Da li iko razmišlja o tome? Znamo li mi u kom smjeru idemo? Je li moguće 1000 godina ova zemlja egzistira da će ova generacija uništiti ovu zemlju? Samo zato što u ovoj zemlji akademski obrazovani ljudi, profesor, doktor, jedino u ovoj zemlji šute i hodaju sagnute glave. Pred političarima koji su kupili svoje diplome, retkim da šutiš. Pa postoji liko ko može mene natjerati da ja sagnem glavu poslije tri preživljena logora. Kad u jednom danu natovariš 350 mrtvih ljudi, ko je to još koga se ja trebam bojati? Šta misle ljudi da su oni? Ako je njegova, pa i moja je. Ako je njegov babo radio za nju, pa i moj je babo radio za nju. Ako misle da mogu uništiti Kozarac, ne mogu ga uništiti. Ako misle da mogu uništiti, ne mogu je uništiti. Ima ova zemlja još dovoljno ljudi. Mislim da su upravo patriote koje su branile kanton 5 godina u ratu, da se ovih dana uključili, da definitivno i oni najelitniji komandanti koji su branili kanton žele da zaštite kanton od kriminala i korupcije. Tako da ja mislim da smo mi uradili na kraju dobru stvar. Oni koji su željeli da se ovo desi, dobili su stražu.